Svake godine, početkom leta, iz budžeta grada Pančeva izdvajaju se značajna finansijska sredstva za sprovođenje akcije suzbijanja ambrozije, a ove godine grad Pančevo izdvojio je oko 2 miliona dinara. Ova alergena biljka se znatno ređe javlja na uređenim javnim zelenim površinama koje se redovno kose, već je uglavnom njeno stanište na rubovima grada. Projekat se zove Mere unapređenja kvaliteta vazduha u Pančevu, inače je deo projekta Evropska unija za zelenu agendu u Srbiji. U ovaj projekat uključene su i, da kažem, druge institucije kao što je Ministarstvo zaštite životne sredine, zatim Evropska investiciona banka i ambasada Švedske, a cilj ovog projekta je uništavanje korovske biljke koja je invazivna i alergena, to je u pitanju ambrozija. Takođe, ambrozija se nesmetano širi kako po rubovima oranica gde izostaje mehaničko i hemijsko tretiranje, tako i na samim oranicama nakon uklanjanja poljoprivrednih kultura tokom jeseni. Upravo to su lokacije sa kojih stiže veća koncentracija polena ambrozije nošenog vetrom. Inženjer pejzažne arhitekture u IKP je zelenilo Pančevo, Ženja Marinković, kaže da je ove godine ambrozija poranila sa cvetanjem, ali da će uz pomoć novih mašina IKP zelenilo Pančevo uspeti da se izbori sa ovom invazivnom biljkom. Kroz projekat IKP zelenilo kao partner gradu Pančevu dobilo je opremu za uklanjanje ove invazivne korovske biljke, a to je dve samohodne rotacione kosačice, dva malčera, dve priključne mašine za traktor, 12 trimera, 4 zapravo samohodne kosačice, tako da trenutno naše ekipe svuda na terenu rade sa ovom novom opremom koju smo obezbedili iz projekta. Članica gradskog veća zadužena za oblast zaštite životne sredine, Katarina Banjaj, objasnila nam je naredne korake koje će biti sprovedene u sklopu zajedničkog projekta grada Pančeva i UNDP-a. Grad Pančevo i UNDP su krajem prošle godine potpisali ugovor na realizaciji projekta Mere za unapređenje kvaliteta vazduha u Pančevu. Ovaj projekat je deo projekta EU za zelenu agendu u Srbiji, koji uz tehničku i finansijsku podršku Evropske unije i resornog ministarstva sprovodi UNDP u saradnji sa ambasadom Švedske i Evropskom investicionom bankom. Mera sa kojom smo mi konkurisali na tom projektu je bolja kontrola ambrozije, jer nam je zaista važno da polen ove biljke držimo pod kontrolom, jer za to postoje dva razloga. Prvi razlog je što polen ambrozije izaziva alergijske reakcije kod velikog broja ljudi, a drugi razlog je što ambrozija spada u prirodne emitere PM čestica. Također, Katarina Banjaj kaže da će u sklopu borbe protiv ambrozije biti organizovane i dodatne promotivne aktivnosti. One se odnose na kampanju u digitalnom obliku putem društvenih mreža i povodom toga biće izrađen jedan videoklip o tome kako i kada ukloniti ambroziju u svom domaćinstvu. Ista tema biće i u okviru terenske kampanje koja će obuhvatiti javne prezentacije u Pančevu i u svih 9 naseljenih mesta. Ovaj projekat je planirano da traje do decembra tekuće godine i njegova vrednost je 86.000 dolara. 50% od te vrednosti su sufinansirajuća sredstva, a ostalih 50% grad Pančevo kroz svoje planirane aktivnosti, znači već ono što smo planirali u ovoj godini, to je naš doprinos ovom projektu, a mi smo planirali 8 miliona dinara za mehaničko uklanjanje ambrozije, 12 miliona za hemijski tretman ambrozije i 3,5 miliona dinara za monitoring polja. IKP Zelenilo Pančevo će nastaviti do kraja vegetacionog perioda da uklanja ovu alergenu biljku sa površina na kojima je zabeležena. Također, građani se mogu obratiti IKP Zelenilo Pančevo ukoliko primete ambroziju na nekoj od javnih površina.